U Republičkom sekretarijatu za raseljena lica i migracije Republike Srpske kažu da tvrdnje porodice Čeranić iz Trebinja emitovane u prilogu BN televizije da su suočeni sa bespravnom deložacijom nisu istinite i da su nekorektne. Stupanjem na snagu zakona o državnim stanovima na kojima ne postoji stanarsko pravo, službeni glasnik Republike Srpske broj 98/11. Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske, odnosno sadašnji sekretarijat za raseljena lica i migracije, je dužno vratiti stanove u posjed nosiocima prava raspolaganja, koji to pravo imaju u smislu ovog zakona. Nakon 2012. godine porodici Čeranić je uručeno rješenje u kome je navedeno da u roku od 90 dana predaju stan oslobođen od lica i stvari, što oni nisu učinili ni nakon 7 godina. U međuvremenu porodica Čeranić, odnosno njihov sin Neđo Čeranić, koji je bio član porodičnog domaćinstva 1991. godine, je riješio stambeno pitanje kupovinom stana od 67,95 metara kvadratnih u Trebinju, čime gube pravo na alternativni smještaj, jer članom 30 stav 6 tačka 5 Zakona o prestanku primjene Zakona o korišćenju privremene imovine, službeni glasnik Republike Srpske, prečišćen tekst 16/10, propisano je da se pod pojmom višestruki korisnik podrazumijeva, između ostalog, sadašnji korisnik, koji koristi nepokretnost ili stan koji ima član svog domaćinstva koji ima smještaj na teritoriji Republike Srpske, ukoliko takav smještaj odgovara minimalnom standardu smještaja iz člana 2 ovog zakona. Na drugoj strani u prilogu BN televizije navedeno je da su prilikom pokušaja deložacije porodice Čeranić učinjeni zakonski propusti, a to je potvrdio i pravni zastupnik porodice, advokat iz Trebinja Zoran Ignjatić. Prema njegovim riječima, Stevanu Čeraniću nikad nije uručeno 2012. godine rješenje tadašnjeg ministarstva za izbjegla i raseljena lica Republike Srpske. Prilikom deložacije 12.6.2019. godine ja sam u svojstvu punomoćnika porodice pokušao da službenicima Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije objasnim tu činjenicu. Oni su meni tom prilikom prezentovali dostavnicu na kojoj stoje inicijali ČR. Kao da je supruga, teško bolesna supruga Stevana Čeranića, zaprimila to rješenje. Tom prilikom sam pokušao da službenicima sugerišem da rješenje koje se dostavlja u upravnom postupku mora biti obavezno lično dostavljeno licu na koga se to rješenje odnosi, kako bi to lice imalo mogućnost da protiv takvog rješenja podnese redovni pravni lijek. Dakle, čak i na dostavnici piše obavezno lično dostavljanje. Tom prilikom sam pokušao da objasnim službenicima sekretarijata da su napravljeni ozbiljni zakonski i procesni propusti vezano za dostavu rješenja, po mom mišljenju. Čeranić i Stevanu su ugrožena i uskraćena temeljna ljudska prava zagarantovana svim mogućim konvencijama, Ustavom Republike Srpske i svim mogućim zakonima, jer nije mogao da u redovnom postupku izjavi redovni pravni lijek protiv takvog rješenja. Ignjatić navodi da je u ovom slučaju postavljeno pitanje pravne sigurnosti. Rješenje koje je Stevanu Čeraniću dostavljeno, navodno dostavljeno, evo i sve pod uslovom da je dostavljeno, ono je izvršno postalo početkom 2013. godine. Organ koji sprovodi administrativno izvršenje je dužan bio da u roku od 30 dana, od dana izvršnosti tog rješenja, sprovede postupak administrativnog izvršenja. Ne može on, odnosno taj organ, da sprovodi izvršenje nakon 7 godina. Postavlja se pitanje pravne sigurnosti. U Republičkom sekretarijatu za raseljena lica i migracije Republike Srpske navode i da kada su u pitanju ostale deložacije u Trebinju, da tu nema porodica poginulih boraca. Nijedna porodica poginulog borca u Trebinju nije deložirana, niti će biti. Nova deložacija Stevana i Radojke Čeranić u Trebinju predviđena je za 25. jun.